Fotograf je objavio Descriptio Croatia, znači povijesni atlas Hrvatske, 1993. godine, dr. Franjo Tuđman je napisao koliko je taj politički i povijesno bila značajna knjiga. On opisuje povijesnom kartografskom kontekstu Hrvatske. Od prve pojave na kartama do kraja 19. stoljeća, na 160 karti i nešto planova i veduta. Ovdje dolazi Kosin, znači od prve pojave na kartama do kraja 19. stoljeća, nekak još je 300, na 225 povijesnih karti. Ne postoji mjesto, država, otok, regija, grad, Hrvatskoj, ne znam, negdje vani, nisam naletio na takvo istraživanje, koje je opisano sa više povijesnih karti nego Kosin u Rokinicu. Ja vam tako istraživanje, ne kažem da takve istraživanje nema, ja vam nema nisam reći. Dakle, iznimno važno mjesto koje su svi renesansni, talijanski, metački, dakle, njemački, austrijski, mađarski kartografi opisivali i to kroz više toponima na svojim kartama, kako i zašto i na koji način to usmjerava na mogućnost ispere kartografija, možete pročitati u knjizi da ne radimo vidimo. I sad, u nekom trenutku, znate, nekakva je ljubav postala obsesija, radi se, traži se dosta tih materijala, informatika je tu jako puno pomogla, jako puno građe je danas digitalizirano po bibliotekama svijeta i vi možete pristupiti toj građi iz udobnosti svog doma. Možete pretraživati po pojmu pretraživanja. To je puno, to bi 5 života trebalo da se tolika masa literature istraži i pregleda koji sam ja kroz ovu knjigu istražio. Evo, to je možda neki podatak, tu je 790 izvora literature, nećete. Ja ne znam, evo, profesorova knjiga u Leiburgu ima 450, to je najviše što sam vidio, evo. Znači, knjige se izdaju sa 50 izvora, 70 literature, to je još puno. Znači, 790 izvora literature, što tiskanih, što digitalnih, ovih. Dakle, stvarno se pretražilo i istražilo i krenuo svaki list papira, digitalni ili živi. I došao je trenutak sad u nekom razlogu kad je bilo i meni ona ideja, idem probati nešto. I upišem, što je bilo najlogičnije u tom trenutku, na sveučilištu u Zadru, pazite u Zadru, ne u Splitu, u Zadru, doktorski studij informacijskih znanosti, kao magistar informacijskih znanosti, dali su mi upis, dočekali me širom, otvorenih vrata, sve super. Treća godina, nešto razlikovnih, jer je ono zadnje polje drugačije nevažno, odnosno grana. I sve super do trenutka dok ja nisam rekao da bih ja kosim i u kontekstu kosinja pokušao je kod te tiskre i kodolice nešto, nisam tada još imao bilo što i kako, u informatičnom smislu. Dakle, Živi zid se podigao, da skratim priču, ja sam dvije godine se tamo bodio s njima, s mentoricom. Pisao protestna pisma, rektoru, ovome, onome, ništa. Teoretske šanse, dakle, zatvorio sam tu vrata, ja nas učio što zavio. Jednostavno, da se na glavu da sam se postavio, nisam taj doktorski studij. Voditeljica studija je rekla moju mentoricu, jednu telefonsku razgovor koju sam u njihovu žalost ja čuo, sjedio sam prvo, bio je mogu prvo glasan. Pazite, on je izdao knjigu o kosinu, to je kontroverzno, da mi ne bi se nije. Od tog trenutka game over, priča završi. I šta sad, eto, profesori, ovdje oni bežem, gdje ga svakako uvijek moram i volim spomenuti, to je jedan sjajan čovjek, metodičar hrvatskog jezika u mirovini, Gospićan, Miličan, i on cijelo vrijeme moraš doktorirati, moraš na profesor, ne da se što niti je poslovno to važno. Šta će se opet bolje negdje Hrvat gubit vrijeme i tako dalje. Ajde, probat ćemo nešto i tako smo profesora danas, dragog prijatelja Juru upoznao i on kaže meni, našli smo se tako susredni na prvom sastanku, to popisat ćeš povijesni. Molim profesor. Kud sad povijesni? Viš samo ti razlikovni, ti si magistar znanosti, interdisciplinarna tema, povezuješ informatiku povijest, nisi prvi, upisat ćeš tamo, imamo sjajnog mentora, sjedni gdje, super. Ok, ništa, ja upišem, profesor mentor se razbolio od korone. Ja znam profesora Jurčevića,
Evo veliki čeka par dana, samo da čovjek se evo pojavi, pa ćemo tako. Prođe par dana ja pozovem, što nisi čuo, profesor stano za Brian Pezor. Profesor koji rade, ovaj, je prvenio. Krećemo sad, mi ti više na fakultetu nemamo nikog za srednji vijek, ne može sad, on se bavi novim vijekom, drugačije metodološki priče i tako dalje, ne može, formalno bi možda i mogu, ali onda bi neko opet problematizirao to i tako dalje, znači mora biti povisničan koji se bavi srednji vijek. Nemamo na fakultetu tako više, daj pita Milu Bogovića, nisi dobar, nisi smisni, postoči smisni. Profesor je on je protiv, znate da on senska fizika je stvarno Milo Bogović bio i mislim se oko toga kefali ne jedanput i kaže profa, aj ti sam njega nazove, reci da se ja zamolio i to to. I stvarno je zbijeno riječi na sve ovo nemo, pošto je to Mance koji mi suradnik bio i zalaže se koliko puta mi rekao, boriš se za svoje neke ideje, može biti mentor, evo i pod stari dan na i krenemo u postupak, razvoli se prvo. I opet tamo opće bolnice Gospić, čujemo se, super sam ja, sad ću ja van, nešto temperatura, KBC grega, respirator, ovdje ću. To je, misliš, šta ćemo sad? Više, kogod pitaš, veli, bježi silo neće stati. Kog ti za metara da bereš taj put? I ovaj, i ajde, nekako, i pojavi se, opet kroz, zamislite vi, vi morate kroz poznanstva nazivanja ovih onih Ivice, Marka, Janka, ovoga, jel ti znaš nekoga da bi neko preko nekog preporučio, to nije način kako se rade i kako bi se trebalo raditi bilo kakav znanstveni istraživački posao u Republici Hrvatskoj ili bilo gdje drugo. Katastrofa. Ali je, to je bilo tako. I pojavi se taj kraj Zandra Tafta, ja sam 75. ili 80. On pristane na susjed, to kad se svi mi nađemo u Kranjevačkom samostalnom u Dubrovniku. Upoznamo se u koje se godište, profesor Petrafta, ali imamo 80. Ja super pregledam, jeste bi voljeli u koronu, sad taj on imače. Onda mi ja mikrofon dotim, onda kaže, jesam, se si smiju. A ja rekao, hvala Bog, ajde. Evo i tako je krenuo to mentoriranje i ispalo je super, danas sam i s njim, mogu slobodno reći, prijatelj, dobar prijatelj. Napravili smo jedno dijelo i dobro je da je išlo kroz doktorat i kroz cijelu tu proceduru i kroz cijelu tu metodologiju koja se morala osvojiti i radilo se jedno 2,5 godine svakodnevno i pisalo to i evo došlo do tog doktorskog rada koji je ocijenjen s najvišim ocjenama i vrlo brzo je knjiga izašla u tisak. Nije profesor, samo recenzent, 400 recenzenta knjige, svi ovi koji su bili u komisiji za obranu su pristali. Akademik jedan, istaknuti naš isto povjesničar Stjepan Ćosić. Dakle, evo, knjiga je onako utemeljena, potkrepljena i donosi jako, jako puno dokaza. Zakosim kao prvu tiskaru, naravno, pošto prvu tiskanu knjizi ne piše gdje je otisnuta, onda se moralo ići na okolni putem i na drugi način to dokazivati i istraživati.